Ajde da posimlit ću ovu kao novu nošku tehnološku revoluciju Amerike. Znači, u Americi tokom 1900... Ne prekide, evo, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40. Dok je još trajao onaj rat u Americi. Ne prekide da ću biti u tijagan! A ne? Ne interesuje da ću... U Americi, znači, tokom 1914. godine, kad ću... Sad ću, sam njeme malo...